Mehdin Hodžić, kapetan Senadu, u vrijeme najstrašnijeg stradanja naroda sjeveroistočne Bosne 25. aprila 1992. godine, preuzima dužnost komandanta taktičke grupe teritorijalne odbrane Zvornik sa sjedištem na slobodnoj teritoriji Sapne. Upravo je tu na današnji dan prije 31 godinu poginuo u akciji braneći zaseok. Saborci ga pamte kao izrazito hrabrog i odgovornog vojnog vođu koji stoji rame uz rame sa svojim borcima. Na kraju borbe Mehdin Hodžić Senad je poginuo u zaseoku 10. maja 1992. godine. Tada smo izgubili možda najvećeg čovjeka tog vremena. Pored Senada u zaseoku je bio i kapetan Hajro. On je 9. maja ranjen na Bajkovcu ispod lijeve ruke, tako da nije mogao učestvovati u borbi. I prva komanda je bila u zaseoku naših heroja i odatle se vodila sve akcije. Tako da je zarobljen taj dan prvi tenk i samohodka koji su korišteni za armiju Republike Bosne i Hercegovine. Maj i za ovaj kraj donosi bolne uspomene, budi ponos i ljubav prema domovini. U Sapni su danas u to ime završeni dani otpora koji upravo za cilj imaju podsjetiti na sve ono što se događalo 90-ih. Koristim priliku da svim pripadnicima 206. Viteške brigade, 242. Lahke brigade čestitam dane odbrane Sapne i da poželim da ovakvi skupovi budu još masovniji i da država ne zaboravlja za ove sredine, već da ovdje danas budu generali iz Sarajeva i da budu svakako predstavnici viših nivoa vlasti. Hvala predstavnicima Tuzlanskog kantona, ali očekujemo ovdje predstavnike federacije i države. Vrijeme od 5. do 10. maja bilo je prekretnica odbrane sadašnje teritorije opštine Sapna. Stoga je veoma važno nastaviti sa tradicijom obilježavanja godišnjice pogibije kapetana Hodžića, koji je položio svoj život za slobodu koju mi živimo. Značaj je veliki, zato što vidite ovdje da je ogroman broj ljudi, što znači da oni poštuju svoju istoriju, poštuju svoje borce, poštuju ljude koji su govoriku izašli pred neprijatelja i oni su primjer koji trebaju da slijede i puno veći centri. Veoma je važno da na adekvatan način da dođemo ova mjesta koja su na određen način bila rubna i koja su bila bedem odbrane Bosne i Hercegovine. Danas smo ovdje u Sapni upravo tim povodom. Dijelimo i tugu i radost sa građanima Sapni i šaljemo im jasnu poruku da kao vlada Tuzlanskog kantona da ćemo uvijek stojati na raspolaganju. Podsjećamo, u periodu od 5. do 10. maja na prostoru općine Sapna trajala je manifestacija pod nazivom Dani odbrane Sapne. U okviru iste brojnim događajima obilježene su sjećanja na teške, ali herojske dane naroda sa ovih prostora. Završnica obilježavanja održana je u Sapni polaganjem cvijeća brojnih delegacija na centralnom spomen obilježju i kulturno-umjetničkim programom u sportskoj dvorani.